Ovoga vikenda u prostorijama kulturno-športske braniteljske udruge na Zagrebačkoj Ilici bilo je izrazito veselo. Slavio se 6. rođendan udruge, a kruna proslave bila je otvaranje galerije. Nakon 6 uspješnih godina i mnogobrojnih izložbi članova udruge, njihovi radovi krasit će i posebnu prostoriju udruge, točnije izložbeni prostor galerije pod nazivom Art Fantasy. Svoju samostalnu izložbu upravo na proslavi rođendana udruge imala je slikarica Marina Novoselec. I to je prva njezina i nama je čast eto što ona uz nas i da ima prvu izložbu. Sad bi molio gospodičnu Klaru da dođe do mene, da malo nešto kaže o njoj, a na kraju ćemo onda i gospodičnu Marinu da otvori izložbu. Marina Novoselec je započela svoju slikarsku karijeru 2019. godine i od tada je ostvarila značajan napredak u svome radu. Izložba prikazuje raznovrsnost njezinog stvaralaštva sa naglaskom na motive cvijeća, životinja i pop-arta. Jedna od prvih dijela koje je naslikala je slika Rajski vrt u tehnici akrila. To je bio početak njezinog istraživanja i izražavanja kroz slikarstvo. Dragi moji prijatelji, poznanici, suradnici, kolege slikari, šta da vam velim o sebi? Pa ništa, manje više, mala Klara je rekla sve. Prva slika je napravljena na nagovoru mog supruga Marcijana 2019. godine. On je bio praktički moj poguranac u svemu tome i onda sam počela mijenjati tehnike, pa sam na kraju došla do pop-arta i čini mi se da ću ostati pop-art. Da će to biti kraj mog istraživanja.